Vlasnica preduzeća Studio Maruška, Mara Topalović, danas je dočekala delegaciju Privredne komore Srbije. Tom prilikom upoznala ih je sa načinom rada ovog studija, naglasivši da ovaj posao zahteva veliki trud i ulaganja i da bi opstao, marketing i svaki vid podrške su neophodni. Privredna komora nam i ovdje u Čačku jako puno pomaže, ali mislim snaga predsjednika Privredne komore je mnogo veća da nam pomogne plasman na strano tržište. Znači on mora znati šta mi proizvodimo, šta radimo, da bi bukvalno u svakom svom kontaktu, u svakoj prezentaciji rekao to mi imamo u Srbiji. I to je ona snaga koja nama treba. Predsjednik Privredne komore Srbije Željko Sertić istakao je da ovakav način rada predstavlja ponos jedne zemlje, naglasivši da prvi korak ka ozbiljnijoj pomoći malim i srednjim preduzećima jeste upravo obilazak istih. Srbija ne može da postoji bez velikih industrijskih sistema, ne može da postoji bez ozbiljne državne politike u pravcu u kome će se voditi ekonomija zemlje, ali preduzetnički duh, lične inicijative jesu važne. Danas je u Evropi trend socijalnog preduzetništva izuzetno razvijen, izuzetno važan i ima ozbiljnu podršku države. Mi ćemo inicirati preko našeg foruma malih i srednjih preduzeća koji posluje u okviru Privredne komore Srbije i na svim drugim mestima na kojima mi imamo uticaj da se organizovanim formama državne pomoći ovakva preduzeća prepoznaju i da im se daju podsticaj da nemaju samo 10 ili 12 zaposlenih kao što danas postoji u ovom preduzeću, nego da dupliraju svoju proizvodnju. Ono što jeste vrednost naših preduzetnika su upravo zlatne ruke, veliki rad, posvećenost poslu, porodična podrška koju treba da cenimo i koja će, siguran sam, u budućem periodu biti daleko, daleko veća nego što je do sada. Gorana Tanasković, predsjednik Udruženja poslovnih žena Nadežda Petrović, ističe da su čačanske preduzetnice posle Beograda najbolje u Srbiji. Žene su se izborile za svoje mesto u preduzetništvu, ali im je pomoć i dalje potrebna. Što se tiče samih privrednih društava, to je otprilike isto, ali problem je kod privrednih društava što mnoge žene se tu pojavljuju kao vlasnice, a u suštini nisu one nosioce posla. A nas interesuje pre svega ona preduzeća i radnje gde su baš žene nosioce posla, gde vode svoj posao i gde možemo stvarno da im pomognemo onako i sa jedne ne samo ženske, već sa preduzetničke strane. Delegacija Privredne komore Srbije posetila je i poslastičarnicu Desert. Vlasnica Zorica Selaković je istakla da dvodecenijska prisutnost u nekom poslu nije garancija za opstanak i da svaki vid podrške i pomoći znači. Može dosta da nam pomogne u ostvarivanju kontakata sa inostranim tržištem, sa našim ovde u zemlji, sa objavljivanjem tendera, na učešće na tenderima, znači da budemo obavešteni o svemu tome, znači dosta može da nam pomogne. Svako ulaganje u mikroindustriju pomaže opstanku industrije kao privredne grane. Od izuzetnog značaja je ulagati u mala i srednja preduzeća, ističe predsjednik Privredne komore Srbije Željko Sertić.